Migranti su zaoštrili odnose Srbije i Hrvatske. Ne bude li postignut dogovor sa zvaničnim Zagrebom o potpunoj deblokadi graničnih prelaza za teretni saobraćaj, i srpske vlade su najavili kontramjere. Nakon što je od Brisela zatražio da reaguje, srpski premijer Aleksandar Vučić postavio je i konkretan rok. Aleksandar Vučić rekao je da je ostalo još 30 sati za dogovor sa Hrvatskom. U suprotnom, bit će primijenjen paket mjera koji je vlada Srbije pripremila. Nakon sjednice Biroa za koordinaciju svih službi bezbjednosti i vanredne sjednice vlade Srbije, Vučić je rekao da će sa hrvatskim zvaničnicima razgovarati do sutra uveče i da će, ukoliko se ne postigne dogovor, Srbija odbraniti svoj interes. Vučić nije htio da govori o kojim mjerama je riječ. Skandal međunarodnih razmjera. Hrvatska je prekršila sve evropske sporazume i direktive. Ovako je srpski premijer komentarisao odluku Hrvatske da zatvori granicu sa srpske kamione. Kapo moru uvreda i neprijateljskih koraka koje Hrvatska sprovodi prema Srbiji, kaže, mogla bi ovaj put srpsku ekonomiju koštati milijone evra. Uopšte ne razumem te ljude. 4-5 dana se suočavaju sa talasom izbjeglica ili migranata, i svakoga dana se suočavate ili sa nekom neodgovornom izjavom ili sa nekom veoma neodgovornom odlukom. Mi se sa tim suočavamo 4 ili 5 mjeseci i nikada takve izjave nismo davali ni o muvama, ni o orlovima. Odlukom da zatvori granični prijelaz za teretni saobraćaj, Hrvatska je narušila jedno od osnovnih prava u Evropskoj uniji, a to je pravo slobode kretanja robe, kapitala i ljudi. Na Srbije da brani svoje interese. Kontramjere bi mogle stupiti na snagu za 30 sati. Ono što je sigurno, Srbija ne može da toleriše jednu ovakvu situaciju i to smo jasno stavili do znanja hrvatskoj strani. Nakon što je Srbija zatražila od Hrvatske da otvori granicu kod Bajakova, hrvatski premijer je poručio Srbiji da snizi ton i da umjesto samo u Hrvatsku izbjeglice šalje malo u Mađarsku i malo u Rumuniju. Mađarsku optužuje da je organizovala ovaj šou. Srbiju ne prozivam, ali mogu im poručiti malo da snize ton i, što bi se reklo u onom vicu, šare malo, brate. Šare malo. Dakle, šalji malo to gore i u Mađarsku i Rumunjsku, šalji u Hrvatsku, mi ćemo malo na sve strane, pa ćemo sutra onda u Briselu, ali tamo neće biti Vučića i ekipe. Migrantska kriza izazvala je burne reakcije na hrvatsko-mađarskoj političkoj sceni. Zbog izjave Milanovića, Mađarska je Hrvatskoj predala protestnu notu. Odnose između dvije zemlje stavila je na tačku zamrzavanja, koju, kaže mađarski ministar spoljnih poslova, može otopiti samo nova hrvatska vlada izabrana na parlamentarnim izborima. Hrvatska politička elita je bila zatečena kada sam rekao da su naši politički odnosi na najnižoj tački, ali moram da priznam da sam bio previše optimističan, jer to bi moglo da bude još dublji. Moram da priznam da su naši bilateralni politički odnosi na tački zamrzavanja. Napetosti na graničnom prijelazu Beremenca Hrvatskom, gdje je Mađarska rasporedila trupe i oklopna vozila. Autobusi s migrantima i izbjeglicama i dalje pristižu na hrvatsko-mađarsku granicu. U međuvremenu, evropski ministri unutrašnjih poslova usvojili su plan o raseljavanju 120.000 migranata unutar Evropske unije. Migranti će prema dogovorenim kvotama biti prebačeni iz Italije, Grčke i Mađarske u druge zemlje članice Unije.